Investicioni razvojni fond je prošle godine ukupno plasirao 71,2 miliona eura. Ove godine smo za prvih 9 mjeseci plasirali preko 82 miliona eura, što znači da smo za godinu i 8 mjeseci plasirali preko 150 miliona eura. Ako to uporedimo sa kojom godinom prije, kada je investicioni razvojni fond plasirao godišnje po 18-20 miliona eura, onda govori se o tome koliko smo značajno napravili iskorak i koliko smo značajno obezbijedili dodatna finansijska sredstva za podršku preduzetnicima. Mi smo u Mojkovcu plasirali do sada blizu 1.400.000 eura. Smatramo da to nije dovoljno, imajući u obzir potencijal Mojkovca i da upravo u saradnji i na inicijativu predsjednika opštine pokrenuli smo i ove mehanizme kao način da taj broj projekata u Mojkovcu povećamo i da taj broj kredita u Mojkovcu povećamo. Inicijativa koju je opština pokrenula i kad je u pitanju biznis zone, mislim da će to biti značajan instrument koji će omogućiti novim preduzetnicima, ali istovremeno i postojećim preduzetnicima da otvore neke nove biznise, neka nova preduzeća i da u saradnji sa investicionim razvojnim fondom budemo u prilici da uskoro otvaramo neke nove pogone, neka nova preduzeća i neka nova postrojenja koja će biti u funkciji otvaranja novih radnih mjesta. Investicioni razvojni fond generalno ima 3 ciljne grupe koje podržava. Prva ciljna grupa ili prvi krediti, to su krediti namijenjeni podsticaju preduzetništva i u tu kategoriju spadaju prije svega nezaposlena lica, spadaju mladi ljudi, spadaju žene u biznisu, individualni poljoprivredni proizvođači i to je ona kategorija ljudi, odnosno kategorija preduzetnika kojima su potrebna manja kreditna sredstva. Mi smo ove godine uložili dodatni napor da toj kategoriji ljudi omogućimo i dodatna finansijska sredstva i u saradnji sa Ministarstvom rada i socijalnog staranja, Zavod za zapošljavanje, Direkcijom za razvoj malih i srednjih preduzeća. Nedavno je pokrenut poseban projekat koji je namijenjen isključivo opštinama sa sjevera, gdje smo mi izdvojili dodatna finansijska sredstva da podržimo upravo tu kategoriju ljudi za koju su, recimo, kamatna stopa 2%, grace period je do 4 godine i rok povraćaja do 12 godina. Znači, to su najpovoljniji uslovi, ubjedljivo najpovoljniji uslovi, ne samo u Crnoj Gori, nego u regionu i oni su, čini mi se, dodatni stimulans kada je u pitanju podrška razvoju preduzetništva.